Beloruski lider Aleksandar Lukašenko rekao je da je od ruskog predsjednika Vladimira Putina tražio da snabde Belorusiju oružjem dok u zemlji traju masovni protesti posle spornih predsjedničkih izbora, prenosi agencija Reuters. Lukašenko je tokom razgovora sa ruskim ministrom odbrane Sergejom Šojguom u Minsku rekao: "Od predsjednika Rusije sam također tražio nekoliko novih vrsta oružja." Lukašenko nije precizirao o kojem oružju je reč. Možemo da držimo situaciju pod kontrolom ne samo u Belorusiji, već i duži naših granica, dodaje Lukašenko, a prenosi državna novinska agencija Belta. Međutim, portparol Kremlja Dmitri Peskov rekao je da ruski predsjednik nije sa Lukašenkom razgovarao o snabdevanju Belorusije novim oružjem na sastanku pre dva dana, prenela je agencija TAS. Rusija i Belorusija trenutno drže zajedničke vojne vežbe, koje će trajati do kraja septembra. Lukašenko je naglasio da bi dve zemlje trebalo da planiraju još sličnih vežbi. Lukašenko, koji je na vlasti od 1994. godine, rekao je da će novi predsjednički izbori biti održani nakon usvajanja novog ustava.